i radujem se što smo vrlo brzo posle potpisivanja ugovora o saradnji krenuli već i u realizaciju i implementaciju projekta. Ovo je dakle početak javnog poziva za buduće korisnike. Da podsetim samo da je u Pirotu planirano da se podrži više od 800 korisnika i to pre svega kroz subvencije za samozapošljavanje, kroz različite poslovne obuke, obuke za prekvalifikaciju, dokvalifikaciju, subvencije poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta, ali i kroz inkluzivne radionice, kao što smo videli u filmu, i kroz razvoj institucionalnih kapaciteta u oblasti socijalne zaštite na lokalnom nivou. Ukupna vrednost projekta za grad Pirot iznosi 400.000 eura, a projekat će trajati do 31. aprila 2025. godine. Nosilac projekta je ASB, predstavnici su ovde, implementator inicijativa za razvoj i saradnju, takođe će se obratiti ovde, i naš lokalni partner Tenerife. Što se tiče našeg učešća, naše učešće je u naredne 3 godine oko 15.000 eura i obezbedili smo prostor gde će se vršiti edukacije, saradnje sa budućim korisnicima i ove obuke, kao i radionice, naravno. A ja hoću zbog javnosti, ali i zbog naših partnera da podsjetim da pored toga što sa njima sarađujemo je velika zahvalnost na tome. Zaista jedna velika podrška i Nemačke i njenog ministarstva, ali i lokalnih partnera. Mi zajedno sa našom nacionalnom službom i kroz naš budžet takođe izdvajamo sredstva za javne radove, samozapošljavanje, stručnu praksu i obuke na radnom mestu, gde smo ove godine planiramo slično bi većem iznosu iz sledeće godine da izdvojimo nekde oko 25 miliona dinara. Pored toga, pomažemo poslodavci kroz subvencionisanje kamate za kredite koje se uložu u investicije i opremu, a sledeće godine planiramo i dva nova konkursa, konkurs za žensko preduzetništvo i konkurs za stare zanate.